يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت أقدامنا على هذا الدين ولا تمتنا إلا ونحن من المسلمين وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا على ما تحب وترضى وعلمنا مما ينفع. اللهم فرج همومنا واكشف غمومنا واقضي ديوننا وثبت أقدامنا على هذا الدين يا عزيز يا حكيم. أما بعد, neka hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, neka salavat i salam Božeg poslanika Muhammeda, na njegovu časnu porodicu, ashabi, sve onih koji slijede po dobru sudnjega dana. Amin Allahumma amin. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam podari uspjeha u dobrim stvarima i sačuva nas od svih loših stvari. Molimo njega uzvišenog, milostivog, samilosnog, da ovome skupu otkloni svaku brigu, odagna svaku tugu, izmiri svaki dug, odliči svaku bolest, smiluje se svakom njegom mrtvom i svakom njegom živom. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da popravi naše stanje, stanje naših porodica i stanje naše zajednice i ummeta. Molimo njega uzvišenog da nas učini svjedocima uspjeha Allahove dželle šanuhu vjere, a da mi u tome također imamo svoga doprinosa. Mi se eto tako i noćas družimo, kao što smo i obećali, u drugome dijelu koji se tiče Allahovog dželle šanuhu odabranog roba, kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao ni zbog čega drugoga, braćo, nego samo zbog toga što je bio mudar čovjek. I onda kad se nekome kaže da je mudar, onda vjerujte da takav insan nema ljepšega savjeta, niti bolje nagrade, niti bolje blagodati za njega od mudrosti. Te smo rekli da mudrost u jednu ruku može značiti da čovjek primijeni ono što je dobro u pravi vakt. Znači, ponekad čovjek uistinu može primijeniti dobre stvari, međutim u pogrešan vakat, pa i onda to ne urodi plodom. Zato je Allahov rob Lukman bio taj koji je znao natempirati, znao je osjetiti trenutak kada svoje savjete i kome svoje savjete zapravo prenijeti. Pravilo koje danas kazuju mnogi treneri, kako ih zovu instruktori popravljanja samoga sebe, kažu: nemoj savjetovati nekoga ko neće od tebe čuti savjet. Dakle, nemoj ti sada naređivati na dobro nekoga ko u stvari on uopšte tebe ne pojmi kao čovjeka koji je za to stasao ili kao čovjeka koji može možda njemu da doprinese kakav hajr i kakvo dobro. To bi zapravo značilo samo gubljenje vremena. A Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Dakle, savjetujmo one za koje znamo da hoće da čuju od nas. Kamo sreće da nam dođu ljudi, braća, prijatelji, koji nas pitaju o stvarima, znate ono, pitaju te o islamu, hoće da čuju o islamu i ti onda tada iskoristiš priliku i kažeš im nešto o islamu. I vidiš njihovo raspoloženje, njihovo srce, što kažu, treperi, drhti svaki put kad se spomene Allah subhanahu wa ta'ala. Pa to su ti jasni dokazi, to su ti jasni signali da ti trebaš govoriti o Allahu. To su ti jasni dokazi da ti ne smiješ propustiti priliku, nego se trebaš dati na posao i najmudrije, odnosno najljepšim riječima, savjetu toga čovjeka, a ne nečim što bi možda izazvalo suprotan efekt. Dakle, Lukman je bio rob koji je bio obdaren takvom mudrošću, a mudrost dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Molimo Allaha azzawajal da nas učini od mudrih robova. Amin, Allahumma amin. Došli smo do trenutka kada je Lukman svome sinu, za kojega smo rekli ima otvorenu komunikaciju sa svojim babom, jel tako? Znači, nije to otac koji zapravo samo svome sinu naređuje i od njega traži, već je to otac koji sina osluškuje. Znate, ono, primjećuje njegove potrebe, primjećuje šta on hoće i onda shodno svemu tome on zapravo usmjerava svoga sina.
I ono što mu je prvo usadio jeste bogobojaznost. Prvo što mu je usadio u njegovo srce jeste ljubav prema Allahu azza wa dželle. Tako da to poziv za sve nas roditelje koji smo sada i roditelje koji ćemo inšallahu ta'ala biti i one koji možda imaju ikakve veze sa starateljstvom, da usade ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala u svoje štićenike, u srca svojih štićenika, zbog toga što će to proizvesti samo hajir i samo dobro. Onaj ko voli Allaha azza wa jalla, on će njemu biti zahvalan. On će se truditi čitavoga svoga života kako da udovolji nekome komu je drag. Znači, čovjek kada voli nekoga, bilo koga, mimo Allaha, znači, ali čak i mimo Allaha, on se pokušava dodvoriti tom drugome insanu, je li tako? Pokušava učiniti nešto lijepo. Zamislite kakav li je tek hal i slučaj kada čovjek hoće da učini nešto zarad Allaha azzawajal. I on to iz ljubavi prema njemu radi. Znači, to trebamo usaditi u srca svoje djece. Također, ono što trebamo usaditi u srca svoje djece jeste savršenstvo Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, Allah azzawajal je savršen. Nema nikakvih mahana. Ad apsolutno nikakvih mahana. Sve ono što je savršeno, sve ono što je bez ijedne greške, to je Allah subhanahu wa ta'ala. Također, ono što trebamo usaditi u srca naše djece jeste zahvalnost svome stvoritelju. E sad, neko će možda pitati kako ja sve to da uradim. Pa subhanallah. Svi znamo ajetul kursi, svi znamo tesbih dovu. Samo tu tesbih dovu pokušaj da pročita s vremena na vrijeme njen prijevod. Eto, samo to. Zašto je zapravo tesbih dova nazvana najveličanstveniji ajet? Upravo zbog toga što u cijelosti obuhvata sve ovo što smo sada spomenuli o Allahu subhanahu wa ta'ala, a to je on koji nema mahana, to je on koji je savršen, to je on koji zna sve ono što je bilo, i onaj koji zna sve u buduće i tako dalje. Znači, te stvari možemo samo iz ovoga ajeta izvući, dovoljno nam je to pouka da svojoj djeci to prenesemo i normalno prema tome se vladamo, jer ono što može nastupiti ukoliko se mi ne vladamo prema onome što prenosimo svojoj djeci jeste kontradiktornost. Kontradiktornost koja kasnije može dovesti i do razumijevanja da to o čemu se priča, to je licemjerno. Dakle, pogledajmo Lukmana. Pogledajmo Lukmana. On svoga sina poziva na obožavanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, da li Lukman obožava Allaha azzawajal? Da. On svoga sina poziva na poslušnost svojih roditelja. Da li on ima poslušnosti prema svojim roditeljima? Da. Znači, ne možemo mi pozivati nekoga u nešto, a da se mi sami toga ne pridržavamo. Ne, braću, to ne ide nikako. Primjer, jako poznat, možda i vi ste ranije čuli za njega, Hasan al-Basri, rahmetullahi ta'ala alehi, kada mu jedan čovjek došao i onda kaže, ja sam rob, rob, a ti si čovjek kome Allah subhanahu ta'ala dao mudrosti. Kada ti nešto kažeš, svi te slušaju. Svi hoće da obave to jer ti vjeruju. Imaju povjerenja u tebe. I znaš ti to da ljudima preneseš. Pa ti kaži naredne hutbe koliko je plemenito i vrijedno da čovjek oslobodi roba. Pazite, ono će sebi svoju korist nabaviti. Ali kaže, ti prenesi sa hutbe koliko je vrijedno da čovjek oslobodi roba, pa će se možda i moj gazda kad tad setiti mene i osloboditi me robstva. I onda kaže, prođe jedna hefta, prođe druga hefta, ništa. Ništa od dersa, niti od hutbe o oslobađanju robova. Tek dođe tamo treća hutba i Hasan al-Basri održi takvu hutbu. Takvu hutbu da nema insana koji je išta od robova posjedovao, a da nije oslobodio. Među njima biva oslobođen i ovaj rob koji je od njega to i tražio prethodno, i onda priđe šejhu Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala i kaže, ja šejh, što nisi odmah? Znači, ja sam morao još dvije hefte naknadno da trpim robstvo, jer ti nisi odmah, kaže, usto da držiš sa mimbera, kaže, hutbu o tome. I šta je Hasan al-Basri rekao? Meni su trebale 2 do 3 hefte da ja sakupim imetka.
i da onda od tog imetka kupim roba, kojega posle toga oslobodim. Allahu ekber. Nije htio čovjek govoriti o nečemu, a da on sam to nije uradio. Eto. Eto kakav je Hasan al-Basr bio. Eto kakav je Lukman. To da imate, znači, u glavi svaki put kada pozivate Allahu subhanahu wa ta'ala i naređujete na dobro, onda to imate na pamjeti, inšallahu ta'ala. Ono što je naknadno Lukman svome sinu oporučivao jeste onaj dio ajet u kojem Allah dželešano kaže: A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal. Kaže: o sinko, makar bilo nešto sićušno poput zrna gorušice. A kaže se da ne postoji zrno koje je sitnije od zrna gorušice. Fa takun fi sahra. Pa da je to zrno sakriveno, kaže, neđe tamo u stijeni, au fi samawat, au fil ard, ili na nebesima, ili da, kaže, ukopano neđe u zemlji. Subhanallah. Pogledajte, znači, zrno koje je jako sitno, kada bi ga sad bacili usred džamije na otvorenom, možda ga ne bi pronašli satima, možda danima, možda ga nikako ne bi ni pronašli. Ali kad bi takvo zrno bilo, kaže, čak neđe u sred neke stijene, kamena, ili na nebesima, neđe u vazduhu, subhanallah, vjorilo tamo neđe, ili u zemlji duboko ukopano, jeti bih Allah. Sa tim će Allah subhanahu wa ta'ala doći. A o čemu se zapravo radi? Kaže: o sinko, ako ti učiniš nepravdu drugome insanu, počevši od svojih roditelja, pa poslije nastavljamo dalje, koliko zrno gorušice, koliko god da je pritajeno, sakriveno, Allah dželešanu će sa tim doći. Neće ti to promaći, neće to ostati zaboravljeno. Inna Allaha latifun khabir. Allah dželešanu, kaže, sve potanko i odlično zna. Pogledajmo, subhana, danas eru informatike, ovu revoluciju tehnološku gdje se mnoge stvari dešavaju. Nanose se, subhanala, ogromne nepravde, iznose se velike laži, bljuvotine, izmišljotine na ljude putem nečega što se možda nikako ne da opipati. Nikako se ne da, subhanala, vidjeti. Elektronskim putem, jel, to odlaze, poruke dolaze, nekim elektromagnetnim talasima i tako dalje, ali se nepravda čini, posljedica ima, Allah azze wa jalla će sa svim tim doći. Ona tipkanja, tak, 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 sve će to doći. Allah dželešanu sve potanko u istinu zna, zato se mi trebamo moliti Allahu subhanahu wa ta'ala iskreno da ne učinimo nepravdu, makar i koliko trunka gorušice. I ukoliko je učinimo iz nehata, da nam Allah subhanahu wa ta'ala oprosti. Ima li boljega insana od Allahovoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Međutim, i takav insan, jedan od najplemenitijih i najplemenitiji čovjek koji ikada hodio i kročio licem ove zemlje, ovoga dunjaluka, svakoga dana kada bi izlazio iz svoje kuće, iz svoga doma, šta bi dovio? Znači, pazite, izlazio koliko god puta iz svoga doma, on bi vikao: Allahumma inni a'udhu bika minan azlima au uzlam. Gospodaru, ja se tebi molim da me sačuvaš da ja ikome, kaže, nanesem nepravdu. Pa zar može Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ikome naneti nepravdu? Ali pored toga on dovi Allaha azzawajal za to. Au uzlem, ili da mi iko od ljudi nanese nepravdu. Dakle, nepravda je teška, nepravda je velika, nepravda je ono što će Allah subhanahu wa ta'ala potanko ispričavati na sudnjem danu. Molim Allaha azzawajal da nas poštedi potankoga ispitivanja. Amin, Allahume, amin. U narednim kazivanjama i ajetu Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o Lukmanu i odnosu koji on ima prema svome sinu, izgrađuje radne navike, izgrađuje discipline koje on mora posjedovati kako bi zapravo imao uspjeha. Dakle, to što ti imaš u srcu, to što sam ti ja sada prenio od ubeđenja, vjerovanja, principa, morala, to nije sve. To nije sve. Nego kaže: ja buneje, o sinko,
Šta je to subhana, šta mislite prvo sa čime će ga njegov babo narediti i zapravo mu oporučiti da čini? Aqimi sola, obavljaj namaz. Obavljaj namaz. Bez namaza ništa. A da subhanala, neće ti se pomeriti stopala na sudnjeme danu, dok ne budeš upitano četvere, jel tako? A Allah subhanahu wa ta'ala od djelima te neće pitati ništa ako ti namaz nije valjan. Nema namaza, ništa ostalo od djela ne valja. Allah azza wa jal na mnogo mjesta u Kur'anu govori o namazu, naređuje namaz, poziva namazu i to se nikako ne smije olako shvatiti, jer kao što je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, As-sile, namaz je veza. Namaz je veza sa tvojim gospodarem. Namaz je ono što ti imaš sa tvojim gospodarem. Ako ti je ta veza ispravna, onda je tvoj odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala ispravan. Nema namaza, nema veze. Znači, prekinula se neđe ta žica, taj odnos, ta veza, nema nikakvoga dodira sa gospodarom. Jer sam namaz, salat, znači zapravo upravo ta konekcija koja se uspostavlja između stvorenja i njegovoga stvoritelja. Nema čovjeka koji će biti upitan o bilo kojim djelima dok ne odgovara o namazu. Molim Allaha azza wa džel da nas učini od onih koji obavljaju namaz. Međutim, da li je samo obavljanje namaza dovoljno? Sigurno da nije. Jer kada kaže Lukman svome sinu aqim as-salah, kaže uspostavljaj namaz. Ne kaže mu samo salli, mogu direktno nego kaže ja bune je salli, o sinko klanjaj. Ne, nego aqimi sala, uspostavljaj namaz. Kako da ga uspostavi? Tako što će na vrijeme da ga obavlja. Neće ga, znači, trape trupe na kraju dana kada završi sa svim svojim dnevnim obavezama, on iz cuga svih onih 5 namaza obaviti. Pa ne znaš da li taj neko klanja teravije ili klanja dnevne namaze. Ne zna subhanale prvog veše, sam klanio i akšam ili sam i kindiju, pa pobrka koji je zapravo redosad, ali uglavnom kod njega to sve nema veze, jer u sahad vremena se kod njega desila čitava smjena i doba dana i noći, znači to se sve promijenilo. U sahad vremena kod njega je osvanulo sunce i zašlo i Allahu Ekber, znači čovjek je subhanale sve to postigo. Ne može tako, nije dovoljno samo klanjati namaz. Uspostaviti namaz, to je ono što je vrijedno, to je ono što treba čovjek učiniti. I uspostaviti ga na vrijeme, ga klanjati. I ne samo na vrijeme ga klanjati, nego klanjati ga kako to namazu dolikuje, bez žurbe. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraća čovjeka koji je došao u džamiju i klanjao 2 rekata i naziva selam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, poslanik ga vraća i kaže klanj jer nisi klanjao. Znači on je klanjao na vreme, obavio namaz, ali ponovno poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže nisi klanjao. I kada se posle 3. puta čovjek vraća, kaže ja Rasulullah ne znam kako da klanjam drugačije. Ja ovako, rekao mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, klanjaj pa mu je objasnio dok se ne smiriš. Znači ovaj smiraj koji treba čovjek imati je zapravo ekskluzivno pravo koje se treba odnositi samo na namaz. Koliko je nama namaz bitan i važan. Spremate li ponekada ispit? Novu liniju, novu proizvodnju. Stigle su vam mere za novi model. Nešto što treba da skrojite. Dolaze vam ljudi, šta mu vi kažete? Pusti me, ne smetaj mi. Udari se, vidiš da radim. Allahu ekber. Ne smetaj mi, subhanala, čovjek hoće da se pobije sa drugim samo zbog toga što on hoće smiraj. Smiraj u toj stvari koje se želi posvijetiti. Beži, znači neće ni na telefon da se javi, a da neće ni na selam da odgovori. Hoće te puškom gađat samo ako mu dođeš u tim hasatima, u tim trenucima. A šta je sa namazom? Aha. Pa ne zna se subhanala sa kim se posela, pa sa kim se čuo, pa i kad krene sa namazom da klanja, pa tu su svakake misli, Allahu Ekber. Znači tu se dešava čitav ringišpil ideja
Kad završi sa namazom, odjedan put zaboravio sve one projekte, ali se u namazu može svega setiti. Kada bi mu samo dali papir da nacrta i napiše sve te ideje koje ima tokom namaza, čovjek bi nadmašio i genije. Znači, to je šejtanska posla. To je ono što zapravo čovjek treba svakako da sa sobom izmiri i izgladi, a normalno Allahu subhanahu wa ta'ala iskreno dovu čini. Jer nema ništa što može čovjeku promijeniti hal i status njegovog namaza kao što je dova. Čovjek, znači, kad se iskreno obrati Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah azza wa jal će ga u istinu potpomoći. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, posle svakog namaza, znamo koju dovu čini. Allahumma a'inni ala zikri. Allahumma a'inni ala zikrike. Gospodaro moj, kaže, ti mene pomogni, potpomogni. Ti meni daj snage, ti meni daj razumijevanja, umjeća da te ja lijepo spominjem. Allahu ekber. Šta je namaz nego spomen Allaha subhanahu wa ta'ala? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem posle svakoga namaza dovi Allah azza ve džel i normalno da će Allah dželle šanuhu tu dovu uslišati i primiti, pa će i taj spomen i taj namaz uljepšati i uistinu ga upotpuniti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji upotpunjavaju svoj namaz i iskreno se Allahu subhanahu wa ta'ala u njemu obraćaju. Druga stvar, nakon namaza, aqimi salah وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَنْهَا عَنِ الْمُنْكَرِ Naređuju na dobro i odvraćaju zla. Dakle, ono što smo malo prespomenuli s jedne strane aspekta, Lukman naređuje svome sinu da naređuje na dobro i odvraća od zla. Dakle, kad si ti stao na pravi put, kad si ti stao na stazama spasa, na stazama koje su Allahu Azza wa Jel drage, obavljaš subhana sve to što je Allahu subhanu wa ta'ala milo, nemoj da ti budeš sam. Pa nije lijepo, pa ni u džennetu nije lijepo da čovjek nema komšiju. Pa ni u džennetu nije lijepo da čovjek bude sam. Znači da u dvoru živi sam, da u baščama hodi sam, da nema društva da se ne pita. Daj, učini nešto, subhanala, obezbedi sebi komšiju u džennetu. Učini nešto, neka ti porodica bude ponovo ta sa kojom ćeš se ti sastaviti u džennetu. Jer uistinu naređivanje na dobro nije ništa dobro, nije ništa loše, nego ono što Allah azza wa džel hoće jeste da mi budemo ti koji će hajir širiti. Budimo subhana poput svjetiljke koja obasjava sve ono što je oko njih i ljudi se od toga svjetla uistinu mogu koristiti. Dakle, to je ono što je Lukma naređivo svome sinu od naređivanja na dobra i odvraćanja od zla. Wasbir ala ma asabak, i ti se strpi na svemu onome što te zadesi, ko da Lukman kaže, sinko moj, to što ćeš ti pozivati dobro i odvraćati od zla, znaj da ćeš imati okorelih, ljutih neprijatelja, prvi koji će ti se možda i od oglasiti jesu ti iz tvoje porodice. Jel ti misliš da si pametniji, jel ti misliš da si bolji od mene, ti misliš da si ovakav, onakav, odmah on nadmen, on demek počeo da klanja, do juče nije znao ni koliko rekata ima na podnevu, a sada već počeo da poziva Allahu azza wa džel. To su prvi komentari. To su prvi komentari, to su prve reakcije, prve ljutnje, sve to subhanala prebrodi. Wasbir, wasbir, strpi se. Strpi se alama asabek, na tom nam što te zadesi, jer uistinu sve to prolazi. To će proći, to će proći, ali će zato ostati to što ti radiš. Ostaće se vapi, ostaće nagrade. A sve to što ti trpiš, subhanala, vremenom, će postati samo jedna nova snaga koja će moći da usredi i usmeri druge. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini povodom i uzrokom, odnosno sebetom, upute naše porodice i naših bližnjih i najdražih ljudi, uistinu je on za sve kadar i silan i mudar. Dakle, sinku, strpi se. Strpi se. I ono što trebamo svi zapravo uraditi jeste prilikom pozivanja Allaha azza wa džel da se strpimo, nemojmo požurivati. To je jedna od glavnih stavki strpljenja. Nije samo to što treba čovjek da se strpi kada ga neko prozove, uvrijedi, nekako ruži, bilo kako, nego treba se strpiti u iščekivanju rezultata. Nemoj odmah iščekivati rezultate.
Jel da počeo si klanjati hanuma, ti nije pokriven, ali hoćeš odmah da se pokrije. Allahu ekber. A zamisli da je bilo obratno. Da ti je hanuma ono klanjala i bila pokrivena, a tebe niđe nema. Ni u džamiju, ni ti iđe. Primjer jedan koji je svakako ostao meni zapamćen. Kažu da je jedna sestra muslimanka bila udata za jednoga čovjeka koji je sebe nazivao muslimanom, međutim nije uspostavljao namaz. Nije uspostavljao namaz, nije ga obavljao na vrijeme nikako. Znači. Međutim, ono što je bilo karakteristično i specifično za ovu sestru muslimanku jeste izvanredan sabur i strpljenje koje je imala. Kažu, kad god bi otišla da klanja, ona bi uzela seđade i prostrla seđade ispred sebe i drugu seđadu malo podalje ispred. Znate, još jednu seđadu tamo podalje ispred i onda bi klanjala na toj svojoj seđadi. I tako bi imala dvije seđade. Jedna na kojoj klanja, a ovamo druga prazna. I to se tako dešavalo 15 godina. 15 godina, Allahu Ekber, 5 puta dnevno ona sebi seđadu, još jednu seđadu. Sebi seđadu, još jednu seđadu. Ovaj njen čovjek bio radio šta je radio, međutim, eto, vremenom Allah Azza wa Jal odgovori na dove ove sestre muslimanke, te se njen čovjek počinje polako okretati Allahu Azza wa Jal. Počinje, subhanala, pitati sebe o svojim postupcima, o validnosti svega onoga šta radi, svega onoga u šta vjeruje, koliko je to ispravno, koliko je možda nepravdi učinio, kako se prema svoje hanumi odnosio i tako dalje. Allah Đelešanu već počinje sa tim prvim naznakama korenja samoga sebe. Kad je čovjek nezadovoljan, on će se istovremeno i popraviti. Onaj koji je sam sebe, subhanala, begeniso, taj ti je najgori insan. To ti je najgori čovjek, od toga beži. Nego onaj koji sebe kori, on je taj koji konstantno stremi popravljanju. I onda je ovaj tako počeo polako i vidi jednoga dana, hoće odjedan put da zahvali svome stvoritelju. Spozna da tamo ima stvoritelj, spozna sve to. Kaže, hoću da zahvalim stvoritelju, vidi kako njegova žena klanja. I onda on priđe do svoje hanume nakon njenoga namaza, kaže, dobro bre ženo, što si, kaže, prostrali još jednu seđadu, kaže ovdje. I ona njemu kaže, ej moj čovječe, ja sam ovu seđadu prostirala ovdje 15 godina, ali je ti do sada nisi primijetio. Allahu ekvar. Taj se čovjek, kaže, silno zaplače, jer po prvi put primjećuje seđadu, prvi put primjećuje stvar koja je 15 godina tu. Sabr, strpljenje. I onda počne da klanja, eto, uz dovu ove sestre muslimanke, on se okrene Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, dova, nemojmo zaboraviti, braćo, dova i također strpljenje jesu ključ uspjeha i pozivanja Allahu azza wa jalla popravljanju stanja naše porodice i nas sami. Ono što također treba imati čovjek na umu, a jeste ono što je Allahov rob Lukman savjetovao svome sinu, jesu odlike koje trebaju krasiti vjernika i one stvari koje ga stvarno ruže i koje mu omalovažavaju i spuštaju njegov rang i status kod Allaha azza wa jalla, a također kod ljudi. I sa ovime ćemo inša Allah ta'ala i završiti našu predaju i govor o Lukmanu alejhi salatu vesselam. Kaže Allah azza wa jalla jezikom Lukmana, وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِنَّاسِ وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِنَّاسِ. Nemoj od ljudi, kaže, okretati lice. E sada, ova riječ sa'ar, kažu da je zapravo bolest koja zadesi kamile. I to baš u vratu. I kažu, kada zadesi bolest kamilu, ova sa'ar, onda kamila mora, kaže, okrenuti glavu ovako. I mora ići ovako, kaže, samo na stranačke. I Allah Đelešanu, kako to ovdje lijepo kazuje, kaže, وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِنَّاسِ. Nemoj okretati glavu, ko što kamila u toj bolesti okreće od ljudi. Zbog čega? وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِنَّاسِ. Misleći da si ti bolji od njih. Misleći da ti nemaš šta da pričaš sa nekim. Allahu Ekber. Pogledajmo šta je bilo prije ovoga. Naređuj na dobro, odvraćaj od zla. I nemoj, sinko, da si ikada pomislio da si ti bolji od onoga koji možda tamo proliva alkohol desetine godina. Pa da se od njega okreneš i ne pozivaš ga Allahu subhanahu wa ta'ala.
Nemoj da si to uradio. Jer kako kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, čovjek koji u srcu ima i trunku oholosti, misleći da je time bolji od drugoga, neće osjetiti miris dženneta. Miris dženneta. Također Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, dok je čovjek išao ulicom, ukrašen u svome odjelu, načešljane kose, nagizdan, dotjeran, misleći se da je nešto posebno, Allah azza wa jal mu je otvorio zemlju, pa je počeo u nju propadat i propadaće sve do nastupanja sudnjega dana. Ovo je hadis koji je zabilježio imam Buhari i Muslim. Vjerodostojan hadis. Čovjeku se otvorila zemlja. Onaj koji je mislio subhana da je višli veći od planina, da mu niko ništa ne može, o jedan put Allah dželešanu ga tako kazni. Nemojmo dakle biti oni koji u jednome trenutku mogu pomisliti da su zapravo bolji od drugoga. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva oholosti i arogancije. Uistinu Allah subhanahu wa ta'ala taj koji sve zna i potanko bdije o svemu što mi činimo. Allahov rob Luhman kaže: "Vola tamši fil ardi maraha." I nemoj ići nadmeno po zemlji. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Doista Allah za vođer ne vole oni koji su nadmene, one koji se hvališu. Lijepo je čovjek da se odeve, lijepo je čovjek da se dotera, lijepo je čovjek da izgleda fino, jer Allah dželešanu je lijep, voli lijepo, ali nemoj insan da zbog toga pomisli da je imalo bolji. Ja sam spomenuo u svojem iskustvu koje sam imao na ovim aerodromima, pa znate, primijetite ljude, pojedine malo lepša odijela, pa još one torbice malo skuplje. Vidi se odmah koliko ima para, što kažu, po njegovom odijevanju. I što vidi da neko nema takvo odijelo, da neko nema takvi stvari, ti potrepština koje on ima, takvoga modela i takvi znači kvaliteta, on se odjedan put nadmeće, on je taj koji treba da bude prvi, on je taj koji treba da uzme i kartu, sve, znači da prođe i red, i on je taj koji ne treba sa tobom da se pita. Allahu akbar. Pa zar ćemo tako, subhanallah, dostići ono što Allah azzawajal zapravo hoće od nas? Da volimo jedan drugoga onako kako zapravo to braća rade, što haješ sebi da haješ i drugome. Bez obzira, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem Muad ibn Džebelu, boj se Allaha azza wa džal gdje god bio, pa makar i na aerodromu, makar bio ti u Švajcarskoj, makar bio i u Luksemburgu, gdje god ti bio, boj se Allaha azza wa džal, nemoj praviti ustupke na jednome mjestu, a na drugome se ti ponašaš sasvim drugačije. Nego se čuvaj Allaha subhanahu wa ta'ala, budi iskren Allahu azza wa džal rob, pa makar bio i u bijeloj kući, ili u crnoj, žutoj, kako god već. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala od nas hoće iskreno povezivanje sa njim. Allah azza wa jal nas savjetuje, poručuje da to što radimo, radimo istinski zarad Allaha azza wa jal. Kako ćemo to proveriti? Zamolio bih vas sada da obavite jedan vrlo lagan test i provjerite sebe na kojoj ste deređi. Otputujte neđe. Otputujte. Samo otputujte neđe. I pogledajte kako ćete se ponašati. Ako nastupaju promjene u vašem ponašanju, u vašem odjevanju, u vašem ophođenju, onda vi to što radite ne radite zbog Allaha azza wa džel. Ja to što radim, to ne radim zbog Allaha azza wa džel. Jer gospodar je ovdje, ko što je gospodar tamo gdje ću otputovati. Ako sam ja to zbog njega radio, zbog njega činio, onda ja to radim gdje god bio. A jok ja to ovdje obavim, pa kad odem neđe drugdje, subhana, na put, ja se sasvim drugačije pa. Onda to nisam zarad Allaha azza wa džel. Pogledajte, znači, na takav način ćete shvatiti i vidjeti da li je nešto u istinu zarad Allaha subhanahu wa ta'ala ili nije. Molim Allaha azza wa džel da nas učini od onih koji su iskreni njegovi robovi. Zadnji savjet koji je Lukman kazao svome sinu, rekao: "Waqsid fi mashike," i budi umjeren u svome hodu, nemoj pretjerano žuriti, nemoj niti biti previše spor. Ja sam o tome nešto bio napomenuo, da se to može odnositi na način kretanja,
bez obzira da li to bilo pješke, da li to bilo u nekome prevoznome sredstvu, da čovjek zna da ne treba ometati druge time što će biti previše spor, lijen. Ha, da se pita sa ovim, ha, da se pita sa onim, pa upeli sve četiri, pa još se posle naljuti ako mu neko svirne pozad, tako dalje. Nemoj to raditi. Waqsid fi mashike. Budi umjeren u svome hodu. Nemoj ni pretjerano žuriti, jer time ugrožavaš kako sebe, tako i druge. Čovjek, znači, leti, svira, tambura, šta god već da radi, to ne smije raditi. I nemoj povećavati ton. Allahu ekber. Ko da mi naša čaršija stoji ovdje, scena iz naše čaršije, tu neće, tu u glavi. Znači, Allah dželešan kaže waqsid fi mashike, budi umjeren u hodu, i jedan put kaže wala a'udhu billahi minash shaitanir rajim wala tarfa'u sawtak in ankara aswati la sawtal hamir. I nemoj, kaže, podizati ton, jer uistinu najgori glas, najgori zvuk kod Allaha je zvuk magarca. Pogledajte, subhanallah, ove dvije stvari. Umjeren hod i onda ovdje rikanje magarca. Možete li da zamislite sliku, scenu? Čovjek, znači, ne ide umjereno. Neće se, znači, uđapio tamo, zakovo sa autom usred čaršije, nekomu svira od pozadi i on se okrene i počne da se dere na njega. Ima li toga? Ili neko zamine, preleti, još se on tamo, otamo svađa, otvara prozor, gledaj gdje ideš, tako da naši. Allahu ekber. Allahu ekber, walillahi alhamdu, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam podari umjeren hod, da nas Allah azza wa jal poštedi svakog rikanja i neartikulisanog zvuka, da nam Allah subhanahu wa ta'ala podari govor, govor koji miriše na mudrost, koji sija strpljenjem, govor koji odiše iskrenošću. Molim Allaha azza wa jal da pomogne muslimanima gdje god se nalazili. Molim njega milostivog da ujedini naše safove, da ujedini naša srca na putu istine, kako bi se međusobno potpomagali. Braćo, još jedan savjet, i molim Allaha azza wa jal da nam to bude ono sa čime ćemo se okoristiti na dunjaluku i na ahiretu. Zima je pa uzima. Zima je pa uzima. Znajte da trebate u ovome momentu, u toku godine, znači u ovome razdoblju, osluškivati tamo potrebe braće muslimana, džematlija, kojima možda zima uzima. Pa izađite im u susret, pomognite im. Uistinu Allah azza wa jal će vam to mnogo struko nadoknaditi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.